Naredba Centralne izborne komisije da se ukloni sporni spot Ujedinjene Srpske sa svih društvenih mreža nije ispoštovana početkom izborne kampanje. Naime, nakon odluke suda, Ujedinjena Srpska uklonila je spot sa pojedinih društvenih mreža, ali su na adresu Transparency Internationala u BiH pristigle prijave građana da se spot i dalje distribuiše neodređenim internet nalozima. Zbog toga je Transparency International ponovo prijavio Ujedinjenu Srpsku zbog posticanja na nacionalnu mržnju i nasilje. Mi smo zbog toga zajedno sa linkovima Centralnoj izbornoj komisiji poslali i fotografije na kojima se nalazi dokaz i datuma i činjenice da je nakon početka zvaničnog izborne kampanje taj spot i dalje bio dostupan na nekoliko stranica. Iz Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine potvrdili su za BN televiziju da su zaprimili prijavu protiv Ujedinjene Srpske zbog nastavka objavljivanja spornog predizbornog spota. Rečeno nam je da će Centralna izborna komisija razmotriti prijavu, ali da su letimičnim pregledom dokaza koje je poslao Transparency International uočili da je sporni spot sada povučen. Nakon toga je, nakon što smo mi objavili saopštenje da smo podnijeli prijavu, Ujedinjena Srpska je uklonila ove sadržaje, ali oni jesu bili dostupni i mi smo Centralnoj izbornoj komisiji poslali te dodatne dokaze zajedno sa datumom i fotografijama da su bili dostupni i nakon zvaničnog početka izborne kampanje. I zanimljivo će biti da li će Centralna izborna komisija razmatrati i tu činjenicu da je tih nekoliko dana on i dalje bio dostupan i u zvaničnom periodu izborne kampanje. Korajlićeva smatra da ne bi bilo iznenađenje da Centralna izborna komisija uopšte ne razmotri prijavu Transparency Internationala i pored činjenice da je sporni spot tokom 16. i 17. oktobra bio dostupan za javnost. Podsjećamo, Centralna izborna komisija prvobitno je zabranila Ujedinjenoj Srpskoj učešće na predstojećim lokalnim izborima zbog predizbornog spota ove stranke. Tada je obrazloženo da spot podstiče na nasilje i nacionalnu mržnju. U Ujedinjenoj Srpskoj potom su se obratili sudu Bosne i Hercegovine, koji je uvažio njihovu žalbu i ponovo dozvolio ovoj stranci učešće na izborima. Obrazlažući odluku, iz suda BiH je navedeno da u spotu nisu utvrđene povrede izbornog zakona Bosne i Hercegovine i člana 7.3, a koje se odnose na zabrane širenja nacionalne mržnje i posticanja na nasilje, i da se to uzima u obzir samo tokom perioda izborne kampanje.